Ali ono što je činjenica takođe, to je da se u okolini grada Pazara nalaze i pravoslavne svetinje, manastiri Sopoćani, Đurđevi stupovi. I njih posećujete ne samo lično, nego sve svoje goste iz nekih drugih krajeva i iz inostranstva upravo vodite u ove bisere kulturne baštine, srpske kulturne baštine. Vidite, mi imamo slučaj dok sam bio predsjednik opštine, predsjednik grada Novog Pazara, imao sam priliku da u nekoliko navrata po 50-ak ili više predsjednika opština odvedem da posete manastir Sopoćane, Đurđeve stupove ili članove vlade. Zamislite da u Srbiji predsjednici opština nisu imali priliku da vide te najznačajnije spomenike islamske civilizacije i srpske pravoslavne civilizacije. Tako da zadovoljstvo mi je otići tamo sa mojim gostima. Posebno zbog toga sam u prilici da budem domaćin mnogim predsjednicima, opštinama, ministrima, ljudima koji žive u ovoj zemlji i to nisu videli. I zaista su svi oduševljeni kad to vide. Kada vide kako mi živimo, kako mi uživamo u svim